Uprkos brojnim izazovima i preprekama sa kojima se preduzeće Morsko dobro suočavalo tokom preuzimanja trajektne linije Kamenari Lepetane prošle godine, rezultat efikasnog i transparentnog procesa je, istakao je direktor Mladen Mikijelj, ozbiljna flota i uspješan finansijski rezultat. Profit preduzeća, odnosno sektora za pomorski saobraćaj, odnosno sektora koji se bavi trajektnom linijom Kamenari Lepetani je preko 4 miliona eura. Ako uzmemo obzir da je bivši korisnik trajektne linije samo 200.000 eura uplaćivao u državni budžet u proteklih 20 godina, računica je jasna. 3,8 miliona eura koje su išle u džepove tajkuna bliski Mila Đukanovića sada idu u budžet države Crne Gore i to su sredstva koja se koriste za realizaciju infrastrukturnih projekata. Danas imamo flotu kapaciteta preko 320 vozila i to je najbolji pokazatelj kako je ovo preduzeće, odnosno ovaj sektor u konkretnom slučaju i rastao. Osim nižih cijena za korišćenje trajekta za građane Herceg Novog i Tivta, dio prihodovanih sredstava Morsko dobro uložilo je i u infrastrukturne projekte u ova dva grada. U narednom periodu ćemo realizovati projekte koji su od vitalnog značaja i za građane Tivta i za građane Herceg Novog, ne samo infrastrukturne projekte, nego ozbiljna sredstva smo sada krenuli da ulažemo i u sportske kolektive i u turističke i kulturne manifestacije koje organizuju ova dva grada. Predstojeću ljetnju turističku sezonu u ovom preduzeću očekuju spremno. Do 1. jula svih 8 trajekata bit će na usluzi, jer će narednih dana 2 plovila biti na remontu. To su 30. avgust, za koji dan i Ruka pravde do 15. maja će i ona otići na remont. Do 1. jula, kao što vam je direktor najavio, i oni dva će biti u funkciji, tako da ćemo imati svih 8 trajekata potpuno, znači u ovom periodu 6, a u narednom periodu svih 8 trajekata. Što se tiče cijena, cijene su, imamo ljetnju i zimsku cijenu, znači od 1. maja prešli smo na to ljetnju cijenu i ona se neće mijenjati. Cijena karata je za mala vozila 5 eura, posada ima negdje oko 70 i nešto, nešto će se primiti i sezonski, tako da mi smo spremni za taj dio potpuno kao i prošlo ljeto. Sada sam uvjeren da svi građani Crne Gore znaju da ćemo na jedan fenomenalan način odgovoriti narednoj ljetnoj turističkoj sezoni, da imamo i ljudske resurse i kapacitete potrebne za realizaciju turističke sezone da na najbolji način. Javno preduzeće Morsko dobro preuzelo je upravljanje trajektne linije Kamenari Lepetane u februaru prošle godine, a ostvareni poslovni rezultati, po riječima direktora Mikijelja, potvrđuju da je ovo bio jedan od najuspješnijih poduhvata koje je od avgusta 2020. godine sprovelo ovo preduzeće.